gradu koji nikad ne spava, zabava nikada ne prestaje. Najveći muzički događaj godine u Njujorku. American European Talent Show, veliko finalno veče, decembar 28. Noć najvećih zvijezda, noć najbolje zabave, koju ne smijete propustiti. Najkvalitetniji takmičarski program, renomirani žiri, specijalni gosti iznenađenja. Izbor za Miss i Mistera. Prijavite se odmah jer pobjednike očekuju bogate nagrade. 7917 Albion Avenija Queens u New Yorku je mjesto u kojem 28. decembra morate biti. Najbogatiji program na jednom mjestu. Prijavite se. Učestvujte u muzičkom takmičenju. Ili ako vam pjevanje ne ide od ruke, prijavite se za izbor Miss ili Mistera uz najbogatiji nagradni fond do sada. Rezervirajte svoje mjesto na vrijeme i budite sudionikom najvećeg takmičarskog show programa godine. Za sve informacije i rezervacije pozovite 347-552-6982.